Više od 3 mjeseca prošlo je od kako je više građana saopštilo da su njihovi lični podaci iskorišćeni za potpise podrške pojedinim izbornim listama, bez njihovog znanja. Kako je to moguće i ko je odgovoran i dalje se ne zna, uprkos krivičnim prijavama podnetim Prvom osnovnom javnom tužilaštvu u Beogradu. U odgovoru Insajderu iz tužilaštva navode da su se obraćali policiji za sve krivične prijave, ali da im MUP nije dostavio potrebne informacije. Problem je što tužilaštvo ne reaguje, policija ne reaguje, a oni imaju jednu vrlo jednostavan posao da pohvataju čitavu mrežu falsifikatora i da se pohvale kako su eto razotkrili mrežu falsifikatora, znate, jer na taj način ovlašćeni veritelj može da vam overi neki drugi dokument. Znate, kupoprodaju stana, mislim, to jednostavno ne može da se toleriše. Na epilog čeka i slučaj građanke Ive Đinđić-Ćosić, čiji su podaci, i to iz stare lične karte, navedeni na izbornoj listi bivšeg ministra Radeta Baste pod nazivom Dosta evropski put. Ona je podnela krivičnu prijavu protiv opštinskog overitelja koji je na to stavio svoj pečat. Krivična prijava podneta je protiv još jednog opštinskog overitelja, dok su u drugim spornim slučajevima prijave podnete protiv NN lica. Ipak, čak ni opštinski overitelji čija su imena poznata nisu saslušani, navode za Insajder u Prvom osnovnom javnom tužilaštvu. Navedena lica nisu saslušana pred javnim tužiocem, pritom pojašnjavamo da je u navedenim predmetima u toku predistražni postupak u kome se prikupljaju podaci i činjenice, dok bi se saslušanje osumnjičenih sprovelo u dokaznom postupku, uz napomenu da je urgencija Upravi kriminalističke policije prvom odeljenju upućena 15.1.2024. godine, a da je zatim dostavljen nov zahtev zbog dopune prijave. Od MUP-a nismo dobili odgovor zbog čega tužilaštvu i dalje nije dostavio potrebne informacije u slučajevima u kojima se sumnja na zloupotrebu ličnih podataka. Nije nam odgovoreno ni da li je više javno tužilaštvo izdalo uputstvo za postupanje Prvom osnovnom tužilaštvu, na šta po zakonu ima pravo ukoliko sumnja na neefikasno postupanje u određenom predmetu. Tako se u novi izborni proces ulazi bez jasne poruke institucija da su lični podaci građana bezbedni. I dok nadležni ćute, međunarodni posmatrači decembarskih izbora iz ODIR-a rešenje vide u tome da se građanima dozvoli da potpisom podrže više izbornih lista. Ja mislim da to nije dobro rešenje, bez obzira što su ga predložili stručnjaci iz ODIR-a, zbog toga što bi to povećalo broj tih fantomskih lista. Da, falsifikata više ne bi bilo ili ne bi bilo razloga za njih. Razumete, mogao bi jedan čovjek da podrži 20 lista i tako. Ali to ne bi, kako da kažem, to onda ne trebaju ni potpisi. Jer oni su uvedeni baš zato da se vidi da li ta lista koja se kandiduje ima podršku u narodu, jer jedan broj tih lista nije dobio ni toliko glasova koliko su potpisa sakupili. U Srbiji se skoro na svake 2 godine održavaju izbori, gotovo po pravilu obeleženi brojnim sumnjama u neregularnosti. Uprkos zahtevima članova Republičke izborne komisije iz redova opozicije da se krivične prijave zbog sumnje u izborne nepravilnosti vode po hitnom postupku, iz Republičkog javnog tužilaštva Insajderu nije odgovoreno ni da li je ta mogućnost uopšte razmatrana.